Dobar dan, želim gledalcima televizije Kopernikus. Opština Paraćin od 2010. godine ima budžetski fond za zaštitu životne sredine, odakle se finansira većina ekoloških projekata. O tome koji su najvažniji projekti, koliko su oni bitni za građane opštine Paraćin, o tome koliko su uopšte bitna pitanja zaštite životne sredine, naročito kada se zna da će uskoro biti otvoreno poglavlje 27 koje se tiče zaštite životne sredine u okviru pregovora Srbije sa Evropskom unijom, razgovaramo sa načelnikom Odeljenja za održivi razvoj u Upravi za investicije i održivi razvoj Vladimirom Jankovićem. Dobar dan, gospodine Jankoviću. Dobrodošli na televiziju Kopernikus. Dobar dan vama i vašim gledacima. Kažite mi, koliko iznosi taj budžetski fond i odakle se finansira za početak? Pa, pre svega treba reći da opština Paraćin i pre donošenja zakona koje je propisao formiranje budžetskih fondova od 2002. godine bila je jedna od retkih opština u Srbiji koja je prepoznala potrebu za finansiranje oblasti životne sredine i formirala fond za životnu sredinu koji je bio praktično pravno lice. Zakon je kasnije regulisao ovu oblast jer nije bila dovoljno uređena i predvideo je formiranje budžetskih fondova koji se njihova sredstva za obezbeđenje i finansiranje projekata u okviru budžetskih fondova za životnu sredinu su iz takozvanih ekotaksi. Reč je o naknadama za životnu sredinu koje s jedne strane lokalne samouprave propisuju za jedan broj zagađivača na svojoj teritoriji, a jedan deo sredstava se dobija iz budžetskog fonda na taj način što od taksi koje propisuje Republika 40% se vraća lokalnim samoupravama. Red veličine, konkretno za opštinu Paraćin, kreće se između 20 i 30 miliona dinara na godišnjem nivou u zavisnosti od prihoda i samih zagađivača, jer je zakonodavac propisao da 0,4% od ukupnog prihoda se uplaćuje na, znači, ime ekotaksi, a sama lista ko su obveznici ove ekotakse također je propisana zakonom i pratećim zakonskim dokumentima. Reč je pre svega o većim objektima i za koje je u postupku izgradnje potrebno pribaviti procenu uticaja na životnu sredinu i, znači, na teritoriji opštine Paraćin je reč oko 15 obveznika. Samu naplatu ovih sredstava vrši lokalna poreska administracija na osnovu, znači, godišnjih rešenja se zadužuje i vrši se naplata kao i drugi, znači, lokalni prihodi. Normalno u opštini Paraćin najveći, da kažem, obveznik po ovom pitanju je fabrika cementa koja sa najvećim učešćem, znači, finansira naš fond, skoro je to 80% od ukupnih sredstava. I, znači, svih ovih godina na osnovu godišnjih programa, što je takođe važno pomenuti, programi koji pre svega moraju da pribave saglasnost nadležnog ministarstva, procedura je da pre usvajanja konačne verzije se šalje predlog na koji daje mišljenje ministarstvo kako bi se ostvarilo da sredstva budu namenski potrošena i, znači, Skupština opštine usvaja program budžetskog fonda koji se tokom godine realizuje, znači, svođenje javnih nabavki i sve ono što se nađe za tu godinu, što bude predviđeno za finansiranje. Koji su to najvažniji projekti koje je sprovela opština Paraćin kada je u pitanju zaštite životne sredine? Pa, ovde bi se rekao u dva pravca su aktivnosti. Mi smo prepoznali da su upravljanje otpadom, što je opšta situacija i za celu Srbiju, i upravljanje otpadnim vodama dve dominantne teme koje treba rešiti. I u tom pravcu veći deo, već od samog osnivanja od 2010. pa do danas, sredstva su usmeravana u osposobljavanju našeg lokalnog komunalnog preduzeća, jer je negde bila orijentacija, iako se pojavile mogućnosti pravljanja i javno-privatnog partnerstva i različitih oblika, baš zbog nesigurnosti, a i nekih loših iskustava pojedinih lokalnih samouprava, strateško opredeljenje je bilo da osposobimo, znači, svoje lokalno preduzeće i da, normalno, što je do tada samo bilo prikupljanje u gradu, da sopstvenim snagama obezbedimo tehničke preduslove da na celokupnoj teritoriji bude obuhvaćena, znači, sakupljanje otpada. Za te namere i za te potrebe izvršena je nabavka preko 1300 kontejnera, 5 vozila za odvoz otpada, pored toga oko 8000
kanti koje su podeljene, znači jer imamo dva načina prikupljanja, i u kanti od 120 litara i klasične kontejnere, tako da u ovom trenutku mi smo uspjeli u toj nameri da praktično sva 33 naseljena mesta i grad budu pokriveni. Ono što je problem, i to je ono što stoji kao zadatak za budućnost, rešavanje propisnog odlaganja tog otpada, jer postojeća lokacija ne ispunjava, znači, te uslove. Mi smo u nekom prelaznom roku, trenutno smo uključeni u projekat regiona Kraljevo za rešavanje konačnog, znači, lokacije za konačno zbrinjavanje. Tu su neke aktivnosti koje finansira i francuska vlada, u toku izrada studija opravdanosti, nakon čega bi se vidjeli u kojim pravcima i koje su to lokacije na kojima će se vršiti. Ono što je realno očekivati i što je našim strateškim dokumentima opredeljeno, Paraćin planira izgradnju transfer stanice, a prema i uslovima, znači, opredelit će se mesto gde će se, znači, krajnje zbrinjavanje otpada. Uz to nastojat ćemo da i ono što nas zakon obavezuje, da smanjimo maksimalno, znači, procenat otpada koji se deponuje, da pokušamo da uvedemo, znači, sortiranje u maksimalnom meri koliko je to moguće, a da one količine, znači, koje moraju da idu na deponiju, na osnovu, kažem, pre svega ekonomskih parametra, jer na kraju naši građani moraju da plate tu uslugu. Namera je da napravimo i ekološki, ali i ekonomski efikasan sistem upravljanja otpadom. Paraćin ima sistem kanalizacije kao i prigradska naselja. Šta je sa selima? Kako je to rešeno? Pa, Paraćin, dobro ste rekli, i ono što je važno, znači, ima kompletno zaokružen sistem i možda desetak sada lokalnih samouprava u Srbiji ima vodnu dozvolu za svoj sistem za prečišćavanje otpadnih voda, tako da, znači, gradski sistem funkcioniše i kompletna mreža gradska i prigradskih naselja, ali smo mi zadnjih 5-6 godina aktivno krenuli rešavanje prikupljanja otpadnih voda i u selima. Normalno, prva faza je bila izrada projektne dokumentacije, koju praktično sa ovom godinom ćemo zaokružiti, tako da ćemo imati pokriveno projektnu dokumentaciju za celu opštinu, a u nekoliko sela, znači, pre svega to su sela koje gravitiraju prema Pojatama, znači, urađen je magistralni fekalni kolektor i sada sledi priključivanje izrade sekundarne mreže i priključivanje sela koji su praktično nalaze pored tog kolektora i, znači, svake godine svojim finansijskim planovima, opet u zavisnosti od mogućnosti, predviđamo sredstva za izgradnju, a s druge strane, ono što negde i opštinu Paraćin onako prepoznaje, aktivno učešće na svim konkursima i mogućnost da obezbedimo ta dodatna sredstva, jer činjenica da su opštinski budžeti takvi kakvi su i svake godine u sve većim problemima. Uključeni smo u veliki projekat regionalnog tipa za dobijanje sredstava iz IPA fondova, koji je realno nekom dužem, da kažem, vremenskom horizontu, jer i ako bude odobrena ta sredstva, to, znači, pre 2021. druge ne bi bilo moguće realizovati. Projekat je vezan za okolne opštine. Da, da, pored opštine Paraćin je opština Ćuprija, Despotovac i Rekovac su u tom projektu, ali i kod drugih donatora, znači, manjih, i samog ministarstva za, to je praktično Direkcija za vode i Srbija vode koji finansiraju ovakve projekte. Svake godine smo određene sredstva dobijali za ove namene, tako da očekujemo da će sredstva i biti još više, jer negde i na nacionalnom nivou, kad se analiziraju problemi u životnoj sredini, otpad i otpadne vode su dominantne i obaveze kao država koje stoje ispred nas iziskuju da se i na nacionalnom nivou lokalnim samoupravama opredele veća sredstva za ove namene. 2014. godine Paraćin su zadesile velike poplave. Reka Crnica, koja prolazi kroz grad, se izlila i u gradu i u nekim okolnim selima. I to je još jedan od prioriteta vašeg budžetskog fonda. Šta se radi po tom pitanju da ne dođe opet do takvih poplava? Pa, tako nekad život nameće prioritete. Ta poplava iz 2014. je negde i samu strategiju opštine Paraćin i aktivnosti budžetskog fonda opredelila da aktivnosti u tom smeru. Sama regulacija korita, obzirom da je voda prvog reda u nadležnosti je države i to je projekat koji se realizuje, ali i onda analizom uzroka poplave,
pre svega uvažavajući konfiguraciju terena da je praktično sama reka Crnica i njen sliv ima kratak tok, izložena bujicama i erozijom, negde nas je opredelila da krenemo sa rešavanjem i aktivnostima koje će kao rezultat dati smanjenje tog negativnog uticaja bujice i erozija, smanjiti i taj poplavni talas, jer struka kaže da praktično jedina efikasna odbrana od poplava nije u samom gradu, već negde na početku svih tih vodotoka, i u tom pravcu mi svake godine radimo i projektnu dokumentaciju, znači, ali i izvođenje radova na kanalima za odvođenje bujičnih voda, za izradu ovih zapreka antieroznih pregrada, tako da su to aktivnosti koje su, kažem, opet i ne samo na nacionalnom, negde možda i na globalnom nivou, kao prepoznate samo možda pod drugim nazivom, povećanje otpornosti na klimatske promjene, znači šta lokalne zajednice treba da rade da bi činjenica da neke stvari nećemo moći da sprečimo i da će se one dešavati sigurno još u većem i obimu i intenzitetu, ali da povećamo tu svoju otpornost, da efekti tih negativnih pojava, pre svega ovdje slučaj koncentracija, znači velikih padavina, jer se pokazalo da ćemo imati praktično veće padavine, ali raspoređene veoma nepovoljno, znači imat ćemo periode suše i periode obilnih kiše koje dovode do ovakvih situacija kao što smo imali 2014. godine. Rekli ste da budžetski fond iznosi oko 30 miliona dinara, čuli smo da ima mnogo projekata koji se finansiraju iz ekotaksi. Te ekotakse se polako ukidaju, naročito kad treba da se pomogne privredi, obično se prvo seku ekotakse. Kakva je situacija, može li ovaj da se izađe na kraj? Pa, pitanje na mjestu, ono je zadnjih mjeseci dosta aktualizovano, jer praktično imamo dve kontradiktorne stvari. S jedne strane, opredeljenje države ka pridruživanju Evropskoj uniji, a samim tim ispunjenju obaveza, gde je poglavlje 27 jedno od najzahtevnijih i gde je veći deo obaveza praktično će se svaliti, da tako uslovno kažem, na lokalne samouprave. A s druge strane, imamo zagovaranje od jednog broja organizacija koji, i možda i legitimno, koji se bave stvaranjem prirodnog ambijenta, koji se zalažu za ukidanje, kako oni kažu, parafiskalnih nameta, gde su po meni neopravdano podvedene i ova vrsta taksi. Tako da je, da kažem, sad se vodi rasprava i stalna konferencija gradova i neke institucije i civilni sektor pokušavaju da kažem, pokažu da opravdanost postojanja ovih ekotaksi i koje bi negativne posljedice u njihovo ukidanje imalo. Samo argumentacija do sada o kome sam govorio, koja su sredstva, znači govorio sam o kapitalnim stvarima, ali puno tu bili projekata i na edukaciji i na monitoringu, koje bi teško mogli da se izdvoje iz redovnih budžetskih sredstava, tako da se nadam da će se naći kompromis i da će donoseći odluka znači spoznati ovu potrebu i ostaviti znači ovaj izvor finansiranja, a svakako je da je potrebno iznaći i nove izvori, jer očito da i ova sredstva neće biti dovoljna za sve one obaveze koje nas očekuju. Kažem, postoji i obaveza da se one firme koje su stvarno veliki zagađivači i sankcionišu pored ovih taksi i kaznama, i tu postoje veliki prostor da se na neki način stimulišu one ozbiljne kompanije, ima takvi koje stvarno rade po standardima i donose savremene tehnologije, ali s druge strane moramo kod država negdje kao nacionalni prioritet staviti da ne budemo praktično mjesto za prljave tehnologije, jer cena novih radnih mjesta, ako se vaga sa cenom zdravlja stanovništva, ja mislim da je tu, nema dileme, bar za mene lično, tako da i prioritet države pre svega treba da bude životna sredina koja uvek kao implikaciju ima zdravlje ljudi. Hvala vam na razgovoru. Poštovani gledalci televizije Kopernikus, moj gost bio je Vladimir Janković iz Budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. Toliko iz Paraćina, za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.